أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سرام إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Mi smo završili našem zadnjem predavanju, da tako, alhamdulillah. I došli smo do Rabbil Alamin. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, hvala Allahu, gospodaru svjetova. Rabb je onaj koji nešto posjeduje, koji nešto ima u svome vlasništvu, to je rab. Pa svako ko posjeduje nešto, on je rab toga. On je rab toga. Rab može biti i vlasnik, u smislu gospodar, recimo robova. Kako kaže uzvišeni Allah, Azza wa Jalla, da je Yusuf alejhi selam rekao, odhkurni inda rabbik, ispomeni me kod svoga gospodara. Misli kod svoga šta? Vlasnika. I došlo u hadisu da je od preznaka sudnjega dana entelidel emetu rabbeteha, kada rodi žena svoju gospodaricu. Rodi gospodaricu, oko toga je razilaženje među islamskim učenjacima, oko značenja hadisa, uglavnom, bitno je da je rodila nekoga ko će vladati njome. Na koji će način vladati njome, to je predmet znači razilaženja islamskih učenjaka oko samog značenja, znači hadisa. Neki učenjaci kažu da je rab, da je to najveće Allahovo ime. Ismullah el-A'zam, kojim ako se uzvišeni Allah pozove, da će se odazvati šta? Ljudima. Da će se odazvati znači ljudima. Da je to najveće Allahovo ime. Međutim, došlo je kod imama Tirmizije. I kod Ebu Davuda, u sunenu, sa vjerodostanim lancem prenosilaca, da je poslanik sa osvijem čuo čovjeka kako dovi, pa kaže Allahume inni es'eluke bi enni ešhedu enneke la ilaha illa ente el ehadu samed, alladhi lam yalid, wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, dovio si, kaže, najvećim Allahovim imenom. Dovio si najvećim Allahovim imenom. Allahumma inni ashhadu, Allahumma inni as'aluke bi anni ashhadu annaka anta la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ovdje ima nekoliko Allahovih imena. Među tim imenima je šta? Najveće Allahovo ime. Mnoga ulema kaže da je to Allah. Da je Allah najveće Allahovo ime. Međutim, u ovom hadisu je došlo tako el-ahad, samed, pa se to znači sve Allahova imena. Pa je Allahovo ime, nije to najveće otkriveno tako ljudima, da bi ostavljeno, znači da bi ostavljeno bio prostor ljudima da ijtihade i da Allah dozivaju njegovim lijepim imenima. Odakle je izvučena riječ rab? Neki kažu da je izvučena iz riječ terbije.
što znači odgajati. Pa je zato pastor u arapskom jeziku nazvana, kaže se waraba i bukumulati fi huđurikum min nisaikum ulati dehaltu bihinne. Raba i bukum od riječi rob. Znači vaše pastorke, zato što čovjek odgaja šta svoje? Pastorče, on je tu da ga odgaja, pa je zato nazvana ona rebibe. Od riječi ili rob. Kada riječ rob bude povezana sa određenim članom, pa se kaže el rob, el rob, tada se cilja uzvišeni Allah za uđel. Znači, ne može biti ime, znači, se odnosi ni na koga drugog, ako se kaže ar-rab. Može biti, da kažemo, rabbul bejt, gospodar kuće, rabbu sejjar, gospodar auta. Ali, kada kažemo ar-rab, tada se znači odnosi na gospodara, tabarake, oteala, i nema nikakve veze time, znači, nema veze njegovi robovi. A uzvišeni Allah je Rabbul Arbab, on je Rab, on je gospodar, svi gospodar. Pa čovjek može gospodariti nečim, da bude gospodar nečega, znači vlasnik toga, međutim uzvišeni Allah posjeduje njega i ono što posjeduje. Tabarak je potem. Jer čovjek kada ima roba, taj rob sve što ima, to je vlasnikom. I njegovi metak i sve što ima, znači od hajra i od bereketa, to je njegovo vlasnikovo, a Allah posjeduje sve to i sve što je između nebesa i zemlje, se bara kao te. I nijedan gospodar drugi ne može opskrbiti, ne može stvoriti. To je uzvišenog, znači to je to svojstvo uzvišenog Allaha. I on se time odlikuje na drugim gospodarima. Može čovjek reći gospodar, ali ne može ništa stvoriti. Da se polomi čovjek, ne može, znači, ništa on stvoriti. Jer čovjek posjeduje nešto, a većinu toga ne posjeduje. Najbogatiji čovjek na zemlji, kada se pogleda na vrijednost, ne posjeduje ništa. Iako imao milijarde, kada se pogleda zemlja i njena vrijednost i kolika je vrijednost na zemlji i u zemlji, i koji samo uzvišen je Allah zna, on nema ništa. To je jedna sitnica koja mu je data na zemlji, jedna tačkica mala, ništa više od toga. Jeste. Pa je, kolika je razlika između uzvišenog Allaha za uđe? U njegovom biću, odnosno njegova stvorenja, takva je razlika u njegovim svojstvima, odnosno šta na njihova svojstva. Pa kako se razlikuje u svome biću, da bar htjelo od ljudi, i da mu ništa nije slično? I bez ikakve manjkavosti, takva su njegova imena i takva su njegova svojstva. Za razliku od ljudi. Koliko god čovjek da bio pametan, većinu stvari ne zna na zemlji. U stvari, kada bi htio da vidi šta zna, isto bila kao ona tačkica, ništa više od toga. Moma utitu minala ilmi ila kalina. Od znanja vam je dato malo. El alemin, rab, el alemin. Znači, ako je ar-rab, to je od lijepih Allahovih imena. A ako je samo, znači, rab, pa je u genitivnoj vezi rab nečega, onda može, znači, biti šta? Čovjek. Ali ne može čovjek biti rab u alemin, definitivno. Rab, el alemin, svjetova. Ulema se razilazi šta su svjetovi koji su spomenuti u Fatihi ovdje. Šta su ti svjetovi? Kaže imam Katade, no Katade, Dijame, Sedusi, kaže da su svjetovi, da je to množina od riječ svijet i da je to sve mimo Allaha. Da su svjetovi sve mimo uzvišenog Allaha. Jer on ne pripada, jer to je tu ulaze stvorenje. A sve što je mimo Allaha je stvoreno. Neki učinjaci kažu da su svjetovi stanovnici određenog vremena, koji žive u određenom vremenu, to svjetovi. I svako novo vrijeme je novi, znači novi svijet. Ibn Abbas kaže da su svjetovi ljudi i džini
Zato što uzvišeni Allah kaže li je kunen il alemine nezira, da bi bio svjetovima opomena. A kome je to Kur'an opomena? Ljudima i džinima. Ljudi i džini su zaduženi, znači i poslanik je sallallahu alejhi ve sellem poslan ljudima i džinima. Po najispravnije mišljenje. Ljudima i džinima. Pa kaže Ibn Abbas da su, znači, svjetovi, ljudi i džini. Jer nije, znači, poslanik, ali poslan biljnom svijetu. Niti je poslan životinskom svijetu, niti će oni biti pitani, znači, niti će biti obračunavani na način kao što će biti, jeli, ljudi, jer nemaju razum. Ko ima razum, njima je došla objava, a to su ljudi i to su njihova braća džini. Jeste. Kaže Al-Farra i Ebu Ubejde, svijet je sve ono što ima razum. A takvi svjetova imamo četiri. Imamo ljude, imamo džine, imamo meleke i šeitane. Ljude, džine, meleke i šeitane. To su svjetovi. Međutim, meleki su posebna vrsta. Džini i šeitani, da. Oni su od jedne vrste. I dosta ljudi ne zna razliku između džina i šeitana. Džini i šeitani su jedno. Jedna vrsta. Samo što su šeitani nepokornici od džina. Imate džine. I između njih su izuzeti nepokornici. I to su šta? Šeitani. Imate ljude. I između ljudi su izuzeti nepokornici od njih. To su šta? Šejtani. Šejtani, isto. Jer uzvišeni Allah nije poslao ni jednog poslanika da mu nije učinio aduven neprijatelja od ljudi i od džina. Od šejtana. Od ljudski i od džinski šejtan. Pa je, znači, šejatini insi ul džini juhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kauli gurura. Šeitani od ljudi i džina koji su jedni drugima kičene besjede govorili. Pa znači ljudi mogu biti šeitani i mogu biti šta? Džini šeitani. I tu se sastoji. Samo mi dok kažemo šeitani, ali tako odmah mislimo na džinsku vrstu, a i ljudske vrste mogu također da budu šeitani. Neki kažu učenjaci, znači to je sve ono što ima razum. Svjetovi su ono što ima razum. A ako nema razuma, nisu svjetovi. Kažem na Abbas u drugoj verziji da su svjetovi sve što se kreće po zemaljskoj površini. Sve što miče se, da su to šta? Svjetovi. Da su to svjetovi. A kaže Wahb ibn Munabbih, Allah ima 18.000 svjetova. Dunjaluk je jedan od njih. Dok kaže Sejid al-Hudri da uzvišeni Allah ima 40.000 svjetova, da je Dunjaluk od istoka do zapada jedan od njih. A kaže mu Katil da ima 80.000 svjetova. 40.000 na kopnu i 40.000 u moru. Dobro. Što je sad najispravnije od ovih svih mišljenja što ima? Ovo su mišljenja, znači, kod islamskih učenjaka koja su govorili, koja su, da tako, nakon toga pojašnjavali značenja. Ovo je zato što nije jasno spomenuto šta je. U protivnom, ono što je u Kur'anu spomenuto, to je bilo jasno. Ashabi. I nisu više nakon toga ispili. Zato nećete nikada naći, pretpostavljam, da nećete naći gdje je ashab pitao poslanika, samo šta znači jedna riječ u Kur'anu. To je kod njih bilo jasno. Allah poslije, šta znači ta riječ? Danas otvorite Arab ushaf i neka čita. Znači, neka čita tamo gdje nisu priče, gdje nisu događaje nekakvi, tako da li, to je lakše za razumijevanje. Neka ode tamo, neka zadnje onaj A, otvori zadnje one džuzeve, pa neka uči i reci, govori mi riječ koju ne poznaješ.
Pa ćete vidjeti da ne razumije šta znači, znači njahaj tarika. To je razlika između onih koji imaju objavljen Kur'an, koji su znali, shvatili njegovo značenje, i ljudima koji su, znači, došli, šta? Nakon njih. Njima je moglo biti nejasno značenje, znači, određenog značenje u smislu nejasnoće, jer spoljašnost toga ukazuje, jel tako, ovaj, da je nešto problematično. Alladine amenu walam yalbisu imanahum bizulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Oni koji budu vjerovali i ne budu svoje vjerovanje proželi sa zulmom, njima pripada sigurnost i oni su na uputi. A to kao sahabi čurgini, Allahu poslaniče, a ko to od nas ne čini zulm? Tako, porodica, komšija, društvo, brat tvoj musliman u džamiji. Moraš nekom učiniti zulm po svojoj prirodi. Znači, mi nećemo uspjeti, Allaho poslaniče. Kaže, nije, zar niste, kaže, čuli da Lukman, ali islam, kaže svome sinu, ja bu ne je latu širk bilda. Inne širke la zulmun azim. Nemoj širk činiti, sinčiću moj. Širk je najveći zulom. Pa se ovdje misle, znači, da čovjek počini širk. Sad je jasno. A nije bila nejasna riječ, da kažu šta ta riječ znači, Allaho poslaniče, nikad to čuli nismo. To je odlika ashaba i njihovog shvatanja i razumijevanja čega? Kur'ana. I zato najpreće i najbolje shvatanje jeste shvatanje ashaba. Ne može niko bolje i potpunije razumijeti vjeru od njih. Zbog njihovog prisustva, znači prilikom spuštanja objave, i zato što je Allah odabrao, znači da budu sljedbenici poslanika, i da budu njegovi pomagači. Sallallahu alaihi wa sallam. Pa je zato neispravno, znači, ako među ashabima ima par poznatih mišljenja, tražite između toga novo mišljenje. Po određenom pitanju ashabi se razreši, imamo dva, tri mišljenja, ne ide se dalje od ashaba. A to, ashabi su ljudi, i mi smo ljudi. Ako misliš da si muškarac, to ti niko ne poriče, imaš ženu, imaš djecu. Ali to, mi smo ljudi, oni su ljudi u smislu razumijevanja vjere, nisi ni curica u odnosu na ashaba. Mada ne znam koliko da znaš, jer njihovo shvatanje i razumijevanje vjere se ne može ničim mjeriti nakon toga. I sve se vraća na njih, i na njihovo razumijevanje, i na njihovo poimanje, i na njihovo praktikovanje. Najispravniji od ovih mišljenja, Allah najbolje zna šta je ispravno, je općenito stajeta. Svjetovima. A svjetovi su sve što je mimo stvoritelja tebarake. I to potvrđuje ajet u kome uzvišeni Allah kaže: Kale Fir'aunu vama rabbul alamin. Kale Fir'aunu vama rabbul alamin. Kale rabbu samavati wal ardi vama bejnehuma. In kuntum muqin. Kaže Fir'aun, a ko je to gospodar svjetova? Ma se u arapskom jeziku čestica koristi za nekoga ko ne razumije, ne svata. A men za nekoga ko svata. A on ovdje koristi česticu za onoga ko ne razumije, ne svata. Koliko je bio ogrezo, šta? Ugrijeo. To ne može naš jezik nikako. To u našem jeziku mora što objasniti. Da se razumije. Kale Fir'aunu, oma rabbul alamin. Ma se koristi za nekoga ko ne shvata, ne razumije. Pa treba reći, wo men rabbul alamin. Kaže, wo ma rabbul alamin. Koliki je znači bio njegov kufr? Širk. Pa mu kaže Musa, alaihissalam, rabbu semavati wal ard, rab, nebesa i zemlje i ono što je šta? Između toga. Pa je najispravnije da značenje da su da je rob uzvišeni Allah svega što je šta? Ime nebesa i zemlje, i nebesa i zemlje ulaze u to. Pa je to, znači, mišljenje prvo koje se spomenuo od koga? Od Katade. Od Katade. Radi Allah, te alanu, u rahima. Jesu.
da su svjetovi, znači sve što je mimo stvoritelja, te varake, te i kaže za džadž da su svjetovi sve što je uzvišen Allah stvorio na dunjalu i na ahiretu. Sve što je stvorio na dunjalu i na ahiretu. Kaže Džunejd, ili rekao je čovjek u prisutu Džunejda, Džunejd ibn Kasim, on je poznati faqih na mezhebu Ebu Seura. Ebu Seur je imao svoj mezheb, to je jedan veliki učenjak. Imao je svoj mezheb, samo što nije imao učenike da prenesu njegov mezheb, nego je zabilježen nešto u knjigama, je toga prenešeno kod imama Neuvijel Međmua, kod Ibn Kudame i kod drugih prenijeli su mezhebe Ebu Seura. Ebu Seur i njegov učenik je bio Džunejd ili od njegovih, znači, sledbenika, i čak je izdavao fetve u njegovom prisutu kada imao 20 godina. Umro je 297. hidžreske godine. Džunejd radijallahu ta'ala anhu wa rahimehu, on kada je pričao, njegove izjave liče izjava Hasana al-Basrije. Liče izjava Hasana al-Basrija. Kada je upitan šta je to iskrenost? Šta je to sidq? Kaže As-sidku en tastuka fi mevtinin la yuneđike minhu illa l-kezib. Kaže, iskrenost je da budeš iskren u situaciji kada te ne može spasti nego laž. Jedino te laž može spasti, da slažeš. I tada budeš iskren, pripadaš skupini iskren. Znači, izjave koje se pišu tečnim zlatom. I više od toga vrijede. Kada je čovjek u njegovom pristupu rekao Elhamdulillah. Kaže, upotpuni. Kaže, kako da je upotpuni? Kaže, reci, Elhamdulillah, Rabbil Alamin. Ne znam šta je radio čovjek. A ako je kihnuo, pa rekao Elhamdulillah, to je to. Ne treba reći Elhamdulillah, Rabbil Alamin. Kao kada jedeš, ne trebaš reći Bismillahirrahmanirrahim i stavi zalogove. Da kaže, Bismillah i jedeš. Ar-Rahman ar-Rahim, to u namazu kad učiš Fatihu. Čovjek je kihnuo u pristvu imama. Kihnuo je, kaže, Elhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pazite, Ibn Omar. Pazite, faqiha, dunjaluka, imama. Kaže, i ja kažem, Elhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ali kaže, nije nas tako poučio poslanik sa osam. On je rekao, recite, Elhamdulillah. On nije htio reći da ga osudi šta? Što izgovara salava, da ovaj pogrešno ne shvati. Kaže, ja kažem isto to. Ali nas nije tako poučio, nije tako sunnet. Sunnet je da kažeš, Elhamdulillah. Pa mu kaže, što je ne upotpuniš? Kaže, Džunejd ovome čovjeku, što je ne upotpuniš? Kaže, kako da je upotpunim? Kaže, recite, Elhamdulillah, Rabbil Alemin. A kaže, moj čovjek, a ko su to El alemun, ko su to svjetovi? Gospodar svjetova kaže, šta su to svjetovi? Pa mu kaže, kao da mu kaže, što da ja spominjem uz Allaha nekakve svjetovi? Kaže, ko su, kaže, svjetovi da oni budu upoređeni sa gospodarom? Pa će kazati, ne može to nikako suporiti. Gospodar i samo to. Kaže mu Džunejd, kaže, kada se spoji ono što je stvoreno, sa onim što je od uvijek i nije stvoreno i za uvijek, kaže, to nestane. Ne spominje se više. Jel u redu? Znači, ovo što je stvoreno je u stvari bezvrijedno u odnosu na stvoritelja. Pa ne može utjecati šta? Na njegov vahdanijet, niti na njegov, znači, uluhijet, niti na bilo šta drugo. Jeste. Rabbul Alemin. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Opisao je sebe ovdje uzvišeni Allah uzvišeni nakon što je rečeno Rabbul Alemin, opisao je sebe sa Ar-Rahman, Ar-Rahim. Pazite. Kad kaže uzvišeni Allah Rabbul Alemin, je li to tebe plaši ili tu lijeva nadu? I kao bošnjak, bošnjačkom jeziku. Je li te to plaši ili tu lijeva nadu?
plaši. Ma neko da kaže suprotno. Plaši. Rabbul alemin, gospodar svjetova, i dok se spomene gospodar i vladar, tebi je muka, je li tako? I onda uzvišen je Allah nakon toga, ti kažeš Rabbul alemin, ti se već prepao. Kaže Ar-Rahman, Ar-Rahim. Milostivi sam, ne boj se. Imaš dva krila, strah i nada. Rasulama razilazi da li ko čovjeka treba da preovlada strah ili nada. Različita mišljenja. Ali ispravno da treba da preovlada ono što kod čovjeka je u minusu. Kad je nešto u minusu, treba da preovlada plus. Čovjek se samo boji, samo strahuje, njemu treba ulijevati šta? A vidite čovjeka, vela bereke, u rahatvu kuži, ništa, ravno njemu, šta god, on samo se smješka. Biće hajde, biće. Tome treba šta više? Straha. Jer kod njega straha ponestaje, zato se tako bahato šta? Ponaša, ne bi se tako ponašao. Pa je bitno, znači, gleda se na osobu, ne možeš kazati, jeli, definitivno šta je bolje, jedno ili drugo. Strah i nada su dva krila. Glava i dva krila. Za čovjeka koji ide, znači, ovaj, ne može, znači, čovjek bez straha i bez nade. Pa je uzvišen Allah sebe opisao ovim lijepim svojstvima da ulije tebi, Allahov robe, nadu da se ne plašiš svoga gospodara, da je on milostiv i samilostiv. Pored toga što je vladar svjetova i vlada svim i sve mu je počinjeno, a nikome je počinjen nije te barake o te ala, on ti kaže ja sam milostivi, samilostiv. Milostivi, samilostiv. Pa je ovdje spojio, znači, uzvišen Allah između plašenja i poticaja. Plaši svoje robove od znači, pozove na svoju kaznu, ali s druge strane, znači, otvara im vrata nade i milosti. I ovo je, znači, dvije krajnosti. Kršćani su otišli u jednu krajnost, da je Bog simbol milosti. Kod jevreja je Bog simbol kazne, a kod muslimana je uzvišeni Allah simbol straha i nade. Strahuješ, ali se u isto vrijeme nadaš. I tako nikada nećeš otići u jedno od dvije krajnosti. Nego ti je to, znači, balans, jeli, na tvome putu dvoga gospodara. U strahu si, ali se u isto vrijeme i nadaš. Pa te strah tjera da popravljaš svoja djela, a nada ti daje dodatni, znači, motiv da ustraješ u tom. Kaže uzvišeni Allah azzel: "Nebbi ibadi enni enel gafurur rahim, wa enne azabi huva l'azabul alim." Obavijesti robove moje da sam ja taj koji mnogo prašta i koji milostiv. I obavijesti da je moja patnja teška i žestoka. Obavijesti strah, nada, o milosti i, znači, strah od kazne. I kaže uzvišeni Allah, tabarak ta'ala, gafiri zem bo kabili teub, šedidi l'ikab zi taub. Onaj koji oprašta ljudima grijehe, koji prima teube, koji žestoko kažnjava i koji obilno nagrađuje. Žestoko kažnjava i obilno nagrađuje. Opet strah i nada. Pa je to, znači, u Kur'anu spojeno na brojnim mjestima. Tako da čovjek ne bi, znači, odlutao, pa je neispravno da čovjek kaže, kao što možemo čuti od ljudi, ali tako, meni Bog neće oprostiti. A još gore, još ovaj veći grijeh od toga je kazati, meni Allah ne može oprostiti. To je još veći belaj. To je najveći belaj koji može biti, da kaže čovjek, meni Allah ne može oprostiti. Nema to, Allah ne može. Allah može oprostiti svakome i hoće oprostiti svakome. Samo ti uzmi put, kreni putem koji te vodi do njegovog oprosta i to nije spor. Jer nema većeg grijeha od širka, Allah ga oprašta svakome komu se iskreno pokaje. Pa šta onda kad su u pitanju grijesi manje od toga? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu Ebu Hurere, koga bilježe Muslim u svome sahihu, kaže, kad bi znao vjernik
kako Allah kažnjava, nikad ne bi pomislio niko da će u džennet ući. Nema dženneta. Ma neka je džennet stvoren, nemoguće da iko njega uđe. A kaže, kada bi znao nevjernik koliko je uzvišen je Allah milostiv, niko ovdje ne bi pomislio da će u džennet ući. To su te dvije krajnosti. Nikad ne bi čovjek pomislio, znači kad vidi nevjernika, kada vidi Allahu milost i kako prašta, on bi pomislio, mada sam još na kvadrat nevjernik, oprošta. Ar-Rahman, Ar-Rahim. To su lijepa Allahova imena. Lijepa Allahova imena. U rahmeti vasijat kulli šej, i moja milost obuhvata sve. Milost uzvišenog Allaha za uđel obuhvata sve i njegova milost je pretekla njegovu srđbu, kako došlo od Isa Buhurejde. Uzvišen je Allah zapisao u knjizi koja je kod njega iznad arša. Moja milost je pretekla moju srđbu. Pa je Allahova milost uvijek ispred njegove šta? Srđbe. I uzvišen je Allah ima 99 milosti koji je ostavio za ahiret. Jedno je nama spustio ovdje. Od te jedne milosti roditelj voli svoje dijete. Majka voli svoje dijete. Pokušajte da majici kažete može li se to kako kupiti, može li se to nečim zamijeniti, može li. To je milost majke. Milost ljudi jedni prema drugim. A zamislite tih 99 da je uzvišen Allah ostavio za svoje robove na sudnjem danu kada ih bude najpotrebnije. I zato je najveći nesretnik čovjek koji izgubi nadu Allahu milost. Na dunjaluku je već ušao u džehennem. A džehennem je taj koji se zove gubitak nade u Allahu milost. Da to čovjek sebi priušti, takav luksus da izgubi nadu Allahu milost na ome dunjaluku, to je nadaća nakon koje nadaće nema više. Uzvišen je Allah je znači Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman, ovo svojstvo uzvišenog Allaha, ukazuje na obim, na količinu. Kao kada kažemo za čovjeka atšan, ili gadban, ili džavu'an, da je puno čovjek žedan, puno gladan, puno srdit. Znači, kad kažete gadban, taj je stalno namršten. Uvijek. Ne prestaje. Džavan, gladan, uvijek. Kad god mu porudiš, on može jesti. Tako je. Znači, ukazuje na obim. Tako je došlo Rahman. A Rahim, to svojstvo, ukazuje da je to svojstvo, znači, prisutno pri Allahu stalno, kao kada mi kažemo za nekoga Kerim. Naravno, poredeći uzvišenog Allaha i gospodara za uđeli i ljude. To definitivno. Kerim, plemenit, on je stalno plemenit. Uvijek je, sa svakim je plemenit. Uvijek, pa je, znači, svojstvo Ar-Rahman, obim. A Ar-Rahim ukazuje na stalno prisustvo šta? Toga. Ne lapi nikada. To su, znači, značenja tih imena. I zato vidite, možete sad nazvati zašto Allah uzvišeni objavio Kur'an na arapskom jeziku. Zato što ovakvi opisi ne mogu doći na arapskom jeziku. Da ti u dvije riječi kaže značenja koja nose, znači, oni biseri koji se vade iz dna i značenja, znači, onoga što čovjek, jeli, uči. A uzvišeni Allah ima 99 lijepih imena kojih pobroji ući će u džennet. Kako došlo u hadisu kod muslima, men ahsaha dakhala al-džennet. Ko pobroji ta imena, uči u džennet. Što to znači? Ko nauči imena? I zna spomenuti 100 imena Allahovi? Ne. Znači više od toga. Ko pobroji, nije rečeno ko ih nauči, nego ko ih pobroji. Pobrojati znači da ih naučiš na pamet, da znaš njihova značenja i da radiš shodno njihovim značenjima. Naučiš, znaš i radiš shodno tome.
Pa znaš da je Allah Semije, onaj koji čuje. Sve čuje. Pa nećeš ogovarati nikoga. Znaš da je Allah Basir, da sve vidi. Pa nećeš učiniti nikome zulum i nepravdu. Znaš da Allah ima savršena imena i znači radiš shodno tim imenima i shodno tim šta? Svojstva. Znaš da će se Allah uzvišeni smilovati, da je milostiv, pa će se smilovati milostivima. Pa i ti radiš shodno tome da će Allah smiloviti. To znači kojih pobroji. Kojih pobroji ući će u džennet. Međutim, uzvišeni Allah ima više od 99 imena. U hadisu se kaže da Allah ima 99 lijepih imena. Ali to nije spomenuto u smislu ograničenja i da nema više imena. Uzvišeni Allah ima svoja lijepa imena koja, za koja mi ne znamo. Pa ne znaju za njih ni poslanici. I dokaz je za to hadis kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio, kaže Allahumme inni es'eluke bi kulli ismin huwa lek semejte bihi nefseke au alamtehu ahadan min khalqik au istathrte bihi fi ilmi l'gajbi indek. Ja te molim svakim imenom kojim si sebe nazvao. Ili si ga poučio nekoga, nekome od, poučio si nekoga od svojih robova tim imenima, kao poslanici, vjerovjesnici. Ili si to zadržao u gajbu kod sebe, ne zna niko drugi. Pa znači imena koja su zadržana šta? Kod gospodara u njegovom gajbu, mi ih ne znamo. Ali su... Dobro, šta onda znači ako ih pobroji? To je došlo tebi za nagradu i džennet živi bili. 99. 99. Imaš 81 u Kur'anu, imaš 18 u sunnetu. Iako je, i to ima razilaženje oko određene imena, ali tako, jesu li imena, nisu li imena, razilaženje među učenja. Međutim, u globalu je tako. Tebi je došlo ograničenje, ako naučiš ta imena, da ćeš ući šta? I budeš radio s odno njima i znao njihova značenja, da ćeš ući šta? U dženet. A nije došlo ograničenje u hadisu u smislu da sto imena i da nema više. Pa je ograničenje vezano zašto? Za pobrojavanje. A zna, pojasnim što znači što pobrojavanje. E to je. Za to je znači vezano jeli ovo ime. Jesu Allahova imena emrun teukifi. To su, to je stvar koja se ne može, do koje se može doći razumom niti ičtihadom. Da mi sjedimo i ičtihadimo, kako bi to izgledalo, kako je, da li bi moglo biti to i to Allahovo ime. Tu razum nema udjela. Razum ima udjela u spoznaji gospodara u osnovi. Jel ehlu sunnet, kada imate pitanje poznato, kako čovjek da spozna gospodara? Da li gospodara spoznaje svojom pameću, svojim razumom, ili ga spoznaje šerijetskim dokazima? Mu'tezile kažu šerijetskim dokazima isključivo se gospodar spoznaje. Ako nema šerijetskog dokaza, ne znaš da postoji gospodar i nema ništa. Ešaire kažu ne, samo razum. Razum se spoznaje uzvišan ničim drugim. A ispravno je između toga. Da se uzvišeni Allah spoznaje razumom u osnovi. Kad pogledaš sve oko sebe, i čovjeka, i stvorenja Allahova, moraš kazati, ovo nije nastalo šta? Samo. Mora biti gospodar stvoritelj. Ovo samo ne nastaje. Međutim, dalje ne može šta? Nikoga. Treba ti šta? Objava. Pa ne možeš znati kako da se približiš svome gospodaru bez objave. Ne možeš znati Allahova lijepa imena i svojstva bez objave. Ne možeš znati šta je Allahu drago, a šta mu je mrsko bez objave.
Iako neke stvari prirodom čovjek može dokučiti, šta? Razumom. Laž ne može biti draga gospodaru, nikako. Prevara, ubistvo, ne znam, nered po zemlji, to je jasno, to je to. Razum čovjeka fitra. Međutim, kada bi se sastavili ljudi i džini, sastanu se svi. I hajmo mi skontati kako se to Allahu približi namazom. Šta je namaz i kako se obavlja? I šta se uči na namazu? I koliko se rekiata klanja i kakvi zikrovi imaju? Mogu li to raditi bez objave? Zekijat. Na šta se daje zekijat, na šta se ne daje zekijat? Propisi. Talak, ništa. Za te propise im treba objava. Pa ti u osnovi spoznaš gospodara da mora biti neko koji je ovo stvorio i da ti je to dovoljno što je oko tebe. Sanurihim ajatina fil afak wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Uzvišeni Allah pokazuje u prostranstvima nebeskim i u nama samima dokaze da je ovo istina, da je Kur'an istina i ono što uzvišeni Allah objavljuje. Imaju znači dokaze. Ali kako se približiti gospodaru, to nikako. Pa da digneš ruke i izmisliš ime Allahu nekako novo i doviš. Će Allah to primiti tako? Ide čovjek ulicom ime Muhammede. Ti reći, Jusufe! Jusufe! Hoće se zazvati? Ne zoveš ga njegovim imenom. Pa kako onda kad je u pitanju gospodar Tebaraka? Kako će se uzvišeni Allah odazvati, a ti ga zoveš imenom koji ima sebe nije? Gospodar, robe moj, ja se ne zovem tako. To nije moje lijepo ime. Od mojih lijepih imena, to čime ti dobiš, što nije moje lijepo ime. I zato je to emrun teukifi, teukifi u smislu da ne možeš šta, nego kako je došlo po objavi. Ne može drugačije. Ima dokaz, nema dokaza, kažemo ne znamo. I nije dozvoljeno. Čovjek, znači da Allaha zove imenima, koja nisu, kod Arapa često, oni često kažu ja se tar ili ja satir. To je glagola setere, što znači prikriti. Pa onaj koji prikriva nešto. U smislu ne prikriva, nego žele time da uzviša Allah sačuva. To je smisao. Pa kaže ja satir. Ili kaže ja se tar. I ovako kada pomeneš ga, kažeš nemoj tako govoriti, to nije Allahovo ime, pojao bi te živati. Allahu akbar, kako nije Allahu akbar. Cijeli život to slušam, pa cijeli život pogrešno slušaš. To što se naučio, to je pogrešno. Satir nije Allahovo ime, ni setar. Ovaj, koji znači puno prikriva ljude, odnosno čuva, nije ni on. Nije ni to ime. Nego je njegovo ime sitir. Sitir. Inna Allahe hajin sitir, tako došlo u hadisu. A setar nije. Pa nemaš pravo da ti od sebe izmisliš ime i da dozivaš gospodara tim imenom. Šejh Albani kada je jedne prilike imao udes u Saudijskoj Arabiji, prevrnuo se auto. Pa su došli ovi, prva pomoć došla i vade ga. Pa je ovaj bolničar, ovaj što, jel što, prvu pomoć što su tu, ovaj, vade ga i kada su vidjeli da je šejh Albani, kažu, počeli vikati, ja se tar, ja se tar, ja satir. A oni uči, kaže, nemojte, kaže, tako go, recite, ja si tir. Čovjek polovne sam, ali uči tevhidu ispravno. Uči ljude kako će dozivati gospodara, te barek to. Salah smilu našoj ulemi, koji su dunjaluk ispunili svjetlom i hajrom i da ljudi slijede učenjake, ne bi bilo umet ono što ima. Ali, gdje god zaobiđeš učenjaka, to mi je kao kada bolesnik metastaziralo sve u njemu, pojelo mu sve i on zaobilazi bolnicu. I ide tamo kod nekakvog hećima koji sjedi onako, liječi ala bereke. Znači, zaobilazi tamo gdje mu može biti lijek ili gdje mu je sigurno lijek. Kod učenjaka je sigurno lijek. Jer uzvišeni Allah nas upućuje njima. Pa nas uzvišeni Allah poslao na vrata gdje kucamo, a tu nema odgovora. To je ružno mišljenje gospodara. Pa im kaže, šejh, kaže, recite, ja si tir. Pa je sitir, lijepo Allahovo ime i nije dozvoljeno, znači, to mijenjati. Isto tako, nije dozvoljeno iz Allahovih svojstava uzimati imena.
Svojstva su nešto čime Allah opisan. Imamo svojstva koja se tiču sifatu zat i sifatu fi'l. Svojstva koja se tiču Allahovog bića i koja su stalno pri njemu. A imamo svojstva koja uzvišeni Allah radi shodno tome kada želi i kako želi. Svojstvo Allaha je govor. Priča kako želi i kada želi i sa kim želi. Ali je to sifatu fi'l. Dok imate druge svojstva koja je stalno prisutna pri gospodaru, te obakle, nikada se znači ne odvaje, nisu, znači nikada nije bez tih svojstava. Za razliku od nekih svojstava koja može uzvišeni Allah činiti u određenom vremenu, a ne mora. Ali mi tih svojstava, bilo da se radi o sifatu zat ili sifatu fi'l, ne smijemo uzimati šta? Imena. Ne smijemo i svojstva uzeti ime. Kako? Uzvišeni Allah kaže jem kurune u jem kurullah. Allahu hayrul makirin. Oni spletke prave, a Allah spletke pravi. A Allah to najbolje umije. Ovdje je došlo da uzvišeni Allah spletke pravi njima. To je svojstvo. Kada bi mi iz tog svojstva uzeli ime, onda bi morali uzvišenog Allaha nazvati nečim što je pogrdno. Jadan bilna. Je li tako? Thumma stava ala l'arš. Potom se izvisio iznad arša. Izvišenje iznad arša je svojstvo. Pa ga ne možemo nazvati imenom, ne znam, izvisujući ili tako neka. Uzvišeni Allah kaže, jeste ftunek, kulillahu juftikum fil kelale. Oni te pitaju, traže fetvu od tebe. Reci, Allah će vam dati fetvu. Kulillahu juftikum. Juftikum, fetva. Možemo li mi Allaha nazvati muftija? Imen? Ne možeš iz svojstva izvući šta? Iz svakog imena možeš izvući svojstvo. Ali ne možeš iz svakog svojstva izvući šta? Imen. Pa je područje ili oblast Allahovih svojstava šira od njegovih imena. Jer je svako ime svojstvo, a svako svojstvo nije šta? Nije ime. Pa je ovdje uzvišeni Allah spomenuo Ar-Rahman, Ar-Rahim. To su dva svojstva koja se tiču To su dva imena lijepa koja se tiču jednog svojstva. Ko će mi kazati? Svojstvo milosti. Rahmeta. Milostivi i samilosni. I jedno i drugo se vraća šta na? Na jedno svojstvo. A to je svojstvo sifatu rahme. Svojstvo, znači, milosti. Kalet e'udhu bir rahmani minke in kunta teqija. Kaže, ja se utječem milostivom od tebe, ako si bogobojazan, ako ga se bojiš. Ja se utječem milostivom, jeli? Od tebe. وَلَوْ لَا أَنْ يَكُونَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً لَجَعَلْنَا لِمَنْ يَكْفُرُ بِالرَّحْمَانِ لِبُيُوتِ tihim sukufen min fiddatin wa ma'arije alaiha yadharun wa li bujutihim abwaben wa sururen alaiha yattekiun wa zuhrupa wa in kullu thalike lemma metau l'hajati dunja wal ahiretu inda rabbike li muttaki. Kaže uzvišeni Allah da ljudi neće, da ljudi ne bi postali sav jedan ummet, svi ljudi, da ne postanu svi jedan ummet, mi bismo učinili onima koji kufur čine u Rahmana, u milostivog, koji su nevjernici u milostivog, dali bismo im njihovim kućama da imaju krovove od srebra. Da imaju krovove od srebra. I da imaju stepenice na koje će se penjati,
I mnogo zlata i ukrasa i lijepe divane na koje će se naslanjati. A sve to, kaže, ukras na ovom dunjalu. A ahiret kod tvoga gospodara pripada bogobojaznom. Pa uzvišeni Allah ne da nevjernicima da ne bi doveo nas u iskušenje. Da se ne boji uzvišeni Allah, da bi mi poželjeli da budemo kao oni, on bi to njima dao. E toliko vredi dunjalu uzvišeni Allah. Sve bi im dao. Ali kaže ahiret kod tvoga gospodara, oni koji kufr čine u rahmana, u milosti. I zato je osuda Ibrahima, ali i selam svoga babe, riječima ja ebeti inni ehafu en jemeseke adabu minar rahmani fetekune li šeitani valija, babuka moj, ja se bojim da te ne snađe kazna od milostivog ar-Rahman, pa da bude šeitanov jara. Ova osuda Ibrahima alejhiselam ne može biti žešća i grublja, a upakovana u najljepšu ambalažu. Babuka moj, snaćete kazna od milostivog. Hoćemo kazati, babuka moj, ako te milostivi kazni, ti zaista zaslužuješ da budeš kažen, ti s najgore bići na zemlji. Nemoj to raditi, nemoj klesati kipove svojim rukama, to ne valja. Ali mu je rekao kazna, nije rekao od gordog, od jakog, od silnog, nego kaže od milostivog. Znači, koji ne kažnjava u osnovi, osim kad ti hoćeš da budeš kažnjen na silu. Hoću, gospodaru, to sam izabrao, drugo ne želim ništa. Sobom izabere šta? Kaznu. Pa ga je osudio, lijepo mu to upakovao, ali je to osuda da ne može biti, jer uzvišen je Allah njegovo svojstvo milosti, pa ako ti on pored svoje milosti kazni i svoga velikog rahmeta, onda zaista čovjek zaslužuje da budeš šta. Jer će opraštati ljudima svega isto čega. Mimo širka i kufra, svega šta bude htio. I pored toga ti sebe nisi mogao ugraditi u tu veliku masu da ti uzvišeni Allah oprosti svojim djelima, onda zaista zaslužuje čovjek da bude kažnjen. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Dobro. Šta je razlika između Ar-Rahman i Ar-Rahim? Kazali smo ovdje da je Rahman šta? Obim. Ar-Rahim, da to ukazuje na stalno prisustvo, znači tri svojstva. Međutim, jedan dio učenjaka kaže razlika je u tome što Ar-Rahman je obuhvatnije i širi je pojam od Ar-Rahim. Ar-Rahman znači milostiv je svim ljudima ovdje na dunjaluku, i vjernicima i nevjernicima. A Rahim je samo vjernicima na ahiretu. I zato kaže uzvišeni Allah وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا. A on je prema vjernicima šta? On je prema vjernicima milosti. A on je prema vjernicima milosti. Milostiv gdje? Na ahiretu. Milostiv je, znači, prema... Pa kažu, tu je uže ovaj značenje. Međutim, imamo tu jedan problem. Imamo hadis kod Tabaranije u kome se kaže da je u jednoj sedovi spominje ili u jednom hadisu da je uzvišeni Allah Rahmanu dunja wal ahire wa rahimuhuma. Da je Allah Rahman milostivi na dunjalku i na ahiretu i da je na dunjalku i na ahiretu Rahim. Taj hadis, on pravi zbrku i pometnju. Čemu? Molim? Ovo mišljenje, tako je. Ovo mišljenje koje je spomenuo, ovaj hadis ne ide u prilog ovom mišljenju. Jer se kaže Rahmanu dunja wal ahire wa rahimuhuma. Milostivi dunjaluka i ahireta i samilosni dunjaluka i ahireta. Ali ovaj hadis, šejh Albani neke verzije ovoga, došao od Ibn Mesuda, došao od Ajše, ovaj hadis različitim putema, imam Sujuti ga je ocjenio dobrim, šejh Albani neke verzije ocjenio čak lažnim.
Pitanje hadisa znači prihvatanja. Ali veliki dio učenjaka je uzeo ovo mišljenje da je šta? Da je uzvišeni Allah milostiv znači na dunjaluku i vjernicima. Jer daje ovdje nevjernicima, tako imaju sve. Daje im i zdravlje, i imetak, i potomstvo, i žive, i naslađuju se i uživaju više nego muslimani. Ali na ahiretu, znači, izuzeta je ta skupina od Allahove milosti, ta će milost samo vrijeti, znači, za vjernike, isključivo za njih. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Maliki je umiddin. Maliki je umiddin. Malik je umeddin. I o tome ćemo inša Allah htjela govoriti u našem narednom predavanju. Allahu ta'ala, wa sallam, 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 wa